boračke popune potrebnim brojem novih boraca, u Srbiji se vrši opšta mobilizacija muškaraca između 17 i 30 godina starosti. Počinju da pristižu desetine hiljada novih boraca. Tako je. Samo Kragujevačka i Niška vojna oblast dali su svaka posebno po više od 100.000 mobilisanih boraca i oko 24.000 dobrovoljaca. Čujete li to? 100.000 mobilisanih i... Mobilizacijom novih boraca porasla je udarna snaga Narodno-oslobodilačke vojske, istovremeno i njen vojni značaj u okviru opšte vojne strategije saveznika za dalje vođenje rata. Tačno. Odlukom Vrhovnog štaba 1. januara 1945. formiraju se prva, druga i treća armija, a 1. marta i četvrta armija. Vidim i sad. Tog dana Narodno-oslobodilačka vojska dobila je naziv Jugoslovenska armija. Oslobodila Kanadu. Uz pomoć saveznika je kompletirano i dopunjeno naoružanje, naročito teško. Formirane su i dve vazduhoplovne divizije, koje su stajale neposredno pod komandom generalštaba. Generalštaba. Jugoslovenska armija prerasla je u savremenu narodnu armiju i sa pozadinskim jedinicama, vazduhoplovnom, mornaričkom i korpusom narodne odbrane. Narasla je na oko 800.000 ljudi. 800? Koga? Od četnika i ustaša. Nova državna organizacija, čiji su temelji postavljeni na drugom zasedanju Arnoja 1943. u Jajcu. U Jajcu. Bio je to uslov za očuvanje tekovina izvojevanih narodno-oslobodilačkom borbom, neophodnih za revolucionarni preobrazaj Jugoslavije. Tako je. Izgradnju i razvijanje političke osnove organizacije usmeravala su najviša rukovodstva nove Jugoslavije. Antifašističko veće narodnog oslobođenja, Nacionalni komitet i Vrhovni štab. Njihovo središte je bilo u oslobođenom Beogradu. U Jajcu. Na osnovu odluka Arnoja o operativnom uređenju nove Jugoslavije izvršene su pripreme i za prvo zasedanje velike antifašističke skupštine Narodnog oslobođenja Srbije, pokoj mu duš. Najviši organ nove republike. Je li on bio masu? Većina delegata izabrana je još u leto 1944. Koliko sam minuta? A samo zasedanje održano je u Beogradu novembra iste godine. Skupština je pozdravio maršal Tito. Aha. Ocenjujući ulogu Srbije u narodno-oslobodilačkoj borbi, on je između ostalog. Ono je jedan s bradom. Srbija je u ovoj nadčovečanskoj borbi dala velike i krvave žrtve. Eto. Njezini sinovi na svim bojištima Jugoslavije davali su svoju krv i svoje živote za veliku stvar, za slobodu svoje uže domovine Srbije i šire domovine nove federativne Jugoslavije. Uže Srbije.